Gledate Dnevnik federalne televizije, vijesti dana. Francuska okončana, talačka kriza, napadač ubijen, odgovornost preuzeo ISIL. Entitetske firme još ne mogu do novca od povećanja akciza na gorivo, za federaciju sporna raspodjela novca. Međunarodni predstavnici okupili dio političkih lidera, još nema dogovora o izmjenama izbornog zakona. Nakon izuzetno ugodnog januara, martovski snijeg izazvao saobraćajni kolaps. Policija je ubila muškarca koji je držao taoce u supermarketu na jugu Francuske, čime je okončana višesatna talačka kriza tokom koje su ubijene dvije osobe. Prethodno je napadač ubio jednu osobu u obližnjem gradu Carcassonne. Odgovornost za napade preuzeo je ISIL. Tvrdeći da je pripadnik tzv. Islamske države, napadač je upao u supermarket u gradu Trebne, jugu Francuske i prisutne uzeo za taoce. Tražio je oslobađanje Salaha Abdeslama, jedinog preživjelog od terorista koji su u novembru 2015. izveli napade u Parizu u kojima je ubijeno 130 osoba. Tokom višesatne talačke krize ubijene su dvije osobe. Žandarmerija je uspjela pomoći nekim taocima da odu. Potpukovnik žandarmerije koji je bio sa policajcima ponudio je da zamijeni mjesto s taocem kojeg je terorista držao. Dakle, ostao je sam s njim. Terorista je pucao, žandarmerija je intervenirala i ubila ga. Sve je počelo u obližnjem gradu Carcassonne gdje je napadač ubio jednu osobu i oteo automobil, potom je pucao u grupu policajaca te uzeo taoce u supermarketu u Trebu. Čuo sam kako ljudi viču i jaki bum, bio je to pucanj, a potom i drugi. Kolege su mi prišle i rekle, hajde, moramo bježati, neko puca i viče Allahu Ekber. Pobjegli smo na izlaz u slučaju opasnosti koji imamo. U napadima koje francuske vlasti tretiraju kao terorizam ranjeno je najmanje pet osoba. Ime teroriste je Redouan Lakdim. Imao je 26 godina, poznat je po manjim prijestupima, ali je bio poznat i praćen. Nismo mislili da postoji ikakva radikalizacija, ali on je postupao neočekivano, uprkos tome što je bio pod nadzorom. Takozvana Islamska država preuzela je odgovornost za napade. U saopćenju objavljenom na internetu ekstremisti navode da je napad izvršio vojnik kalifata. Drugi detalji, ali ni dokazi, nisu objavljeni. Francuski predsjednik vijest o napadima primio je na samitu lidera zemalja članica Evropske unije u Briselu. Želim prvo kazati nekoliko riječi u vezi sa napadima u Francuskoj, u našoj zemlji. Sve nas navodi na to da vjerujemo da je riječ o terorističkom napadu. Sigurnosne snage su intervenirale izuzetno brzo. Izrazi podrške i saučešća Francuzima stižu iz cijelog svijeta. U mislima smo sa ljudima koji su direktno pogođeni napadima, sa njihovim porodicama. Želim iskazati naše iskreno saučešće. Čvrsto smo uz Francusku u ovom užasnom vremenu. Ovo vraća prijetnju radikalnog ekstremizma u Francusku i ponovo zahtjeva mobilizaciju i solidarnost svih evropskih zemalja. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker kazao je da je Francuska još jednom bila pogođena kukavičkim krvavim činom te izrazio punu podršku francuskom narodu. Entitetska preduzeća za izgradnju puteva još ne mogu do novca od povećanja akciza na gorivo. Na sjednici Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje nije bilo dogovora o raspodjeli sredstava. Iz federacije poručuju da je vrijeme za promjenu dugovažeće formule zbog koje ovaj entitet godišnje gubi milijone maraka. Igra sa procentima zaustavila milijone maraka. Akcize na gorivo teško su dogovorene, ali čini se stvari će postati još teže. Glasovima članova Upravnog odbora iz Federacije više od 50 milijona maraka ostaje neraspoređeno. Sporna je dugogodišnja praksa prema kojoj Federacija dobiva 59 naspram 39% koliko ide RS-u. Sve analize u stvari pokazuju da tokom svih ovih godina Federacija jako puno gubi na ovakvoj raspodjeli i da se puno novca iz Federacije preljeva u drugi entitet nezasluženo. Dakle, neke procjene govore čak da se u nekoliko zadnjih godina oko milijardu maraka prelilo. Glavni razlog u Federaciji BiH naprosto se više troši. Gotovo 70% cestovnog saobraćaja odvija se na području ovog entiteta, što znači da je povećana i potrošnja naftnih derivata na koje su akcize i povećane. Da će Federacija ovakvom raspodjelom biti u minusu, ranije su upozoravali i pojedini zastupnici. Više od 2/3 nafte i naftnih derivata se koristi u Federaciji, za razliku od samo nešto manje od 1/3 koja se koristi u Republici Srpskoj. Tako da je ovdje otprilike šteta koja će biti na strani Federacije
To se radi o desetinama miliona. U RS-u su iznenađeni ovakvim razvojem situacije. Tehnička pitanja, poručuju, nisu trebala biti problem. Umjesto na računima tih preduzeća za koje bi koristili za izgradnju cesta i autocesta, oni ostaju na računima poslovnih banaka. Cijela priča nije ništa nova. Formula raspodjele novca traje više od 10 godina. Samo prošle godine federacija je tako izgubila oko 600 miliona maraka. Sa nedostacima sistema upoznat je Međunarodni monetarni fond, ali se nezvanično preko svega prelazilo kako RS ne bi kasnila sa vraćanjem kredita. No kada se usvajao set zakona o akcizama, kriteriji raspodjeli nisu bili u prvom planu. Tada su se pravili kompromisi. Sada je na vidjelu neozbiljnost vlasti, poručuju stručnjaci. Imamo situaciju da imamo novac na računu, a da se vlasti u Bosni i Hercegovini svađaju između sebe ko će koliki procenat da uzme, što sve govori o tome da je ovdje važnije hoće li komšiji da crkne krava nego kako ćemo mi u tome proći. U februaru ove godine prikupljeno je oko 16 miliona maraka više na osnovu posebnih putarina u odnosu na isti period prošle godine. No umjesto da se ulože u izgradnju puteva, dugo čekana sredstva ostaće nedostupna za one kojima su namijenjena. I tako će biti sve dok se ne postigne neki novi kompromis. Kratak prekid u iscrpljujućoj priči o izmjenama izbornog zakona čini se da je završen. Međunarodni zvaničnici odlučili su da otvore novu rundu sučeljavanja ideja pojedinih političkih stranaka o ovom pitanju. Nadaju se da će ovoga puta rezultat biti bolji, ali realnog pokrića za tu nadu gotovo da nema. Prvi čin novog nastavka sage o izbornom zakonu održan je sinoć. Predstavnici američke administracije i Evropske unije razgovarali su sa liderima SDA, SDP-a i DF-a. Stavovi ovih stranaka dijametralno su suprotni od HDZ-ovih. Ključne razlike su u tome da li iz svakog kantona svi konstitutivni narodi imaju predstavnike u Domu naroda, te da li je za formiranje Doma naroda mjerodavan popis iz 1991. ili iz 2013. godine. Za SDA, SDP i DF referentan je samo popis iz 1991. i time bi se, kažu, zadovoljila proporcionalna zastupljenost o kojoj govori presuda po apelaciji Bože Ljubića. Nema nikakvih ustupaka. Mi možemo samo ići u smjeru implementacije presude. Dakle, ono što traži Ustavni sud, a ne HDZ. I ono što se sigurno neće desiti jeste da manjina zavlada nad životom većine u federaciji. Ta stvar se desiti neće. Ako ćemo poštovati popis iz 1991. onda nek se poštuje doslovno. Ako ćete proporcionalni sistem, onda, na primjer, evo sad govorim kao primjer, neka Hrvatima pripadne na teritoriji Sarajeva, dakle računa s 1991. Koliko je bilo Hrvata 1991. na teritoriji današnjeg kantona Sarajevo, neka im proporcionalno pripadne toliko mjesta u Domu naroda. Mislim da je bilo korisno da razgovaramo. Nisam baš, ne mogu reći da je to sad spektakularno, se nešto primakli stavi, ali korisno bilo da razgovaram. Učesnici sastanka složni su da konačnog rješenja ovog pitanja nema bez SBB-a i HDZ-a. Oni nisu prisustovali ovom sastanku, ali američka administracija razgovore sa Čovićem obavila prije nekoliko dana. On je i danas ponovio od ranije poznati stav. Legitimno predstavljanje na svim nivoima nema alternativu. Iz SBB-a smo saznali da će lider te stranke prisustovati sastanku koji će biti naredne sedmice. Da li će to biti Dom naroda ili izbor predstavnika u Dom naroda, onih 17 po modelu, jednom, drugom ili nekom desetom, sasvim je svejedno. Bitno je da se osigura legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. U toku iduće sedmice, dakle, ako se ne varam, ekskluzivno možemo reći da će ta sjednica, odnosno, ponovo biti zakazana u utorak na kojoj će učestvovati gospodin Radović. Međunarodni predstavnici ostaju pri opredjeljenju da pruže pomoć oko razgovora, ali to je sve, nametanja neće biti. Iako nismo došli do zaključaka i rješenja, dogovorili smo se da ćemo nastaviti na istom fonu. Naravno, sve u zajedničkom interesu da se iznađe rješenje. Ovo je tek jedan u nizu razgovora sa predstavnicima političkih stranaka kako bismo pokušali da riješimo postojeću situaciju i riješimo dilemu i vakum koji imamo po pitanju izbornog zakona i kako bismo pospješili implementaciju izbornih rezultata. Do sada su prijedloge za izmjenu izbornog zakona ponudili SDA, HDZ, SDP i DF. Svoj prijedlog nudila je i međunarodna zajednica. Niti jedan nije dobio podršku. Sve stranke do maja bi morale naći rješenje kako bi se izborni rezultati mogli implementirati.
Odraz političkih sukoba između i unutar stranaka vladajuće koalicije, između ostalog, dao je najlošiji rezultat državnog parlamenta i vijeća ministara Bosne i Hercegovine za prošlu godinu, ocjena je Centara civilnih inicijativa. Rezultat brojnih međusobnih, ali i sukoba unutar stranaka vladajuće koalicije, većina od 24 zastupnika SDA, SBB, HDZ, BiH te Saveza za promjene, krajem prošle godine svedena je na 20, a početkom ove na manjinu od 18 zastupnika, otud u Centru civilnih inicijativa dilema. Doveli su u pitanje da li uopće postoji ne samo parlamentarna većina u zastupničkom domu, nego i vladajuća koalicija na državnoj razini u Bosni i Hercegovini. Ili se ona održava zato što ne postoji realna alternativa postojećem stanju i mogućnost promjene veća ministara BiH manje od godinu dana prije općih izbora u Bosni i Hercegovini. Rezultat svega je samo 11 usvojenih zakona u državnom parlamentu, što je najlošiji rezultat u posljednjih 11 godina. Zabrinjava i da su od ionako malog broja zakona nužnih za integracije BiH u Evropsku uniju, njih 49, realizirali svega 8. U svjetskim razmjerima smo poznati i specifični, jer nam je broj odbijenih približan usvojenim zakonima. Sada je identičan, a u sve su im primanja od 4.800 do 6.500 maraka. Aktuelni saziv vijeća ministara u prošloj godini radio s najnižim intenzitetom, stav je CCI-a. Najveći problem u radu vijeća ministara BiH u 2017. godini upravo je u niskoj realizaciji najznačajnijih mjera i aktivnosti s jedne strane, te njihovoj slaboj prohodnosti u parlamentu BiH sa druge strane. Nefunkcionalna vlast, koncepcijska neslaganja i sporost usaglašavanja odluka osobito se odrazila u 15-mjesečnom kompletiranju upitnika Evropske komisije. Iz CCI-a insistiraju da promjena izbornog zakona, osim zadovoljavanja presuda Evropskog suda za ljudska prava te Ustavnog suda BiH, treba voditi ka otklanjanju blokada sistema i funkcioniranja političkog života u skladu s razvijenim demokratskim zemljama. To podrazumijeva prije svega uvođenje mogućnosti raspisivanja vanrednih izbora. Naprosto je nedopustivo da institucije države budu zarobljene stranačkim sukobima, a građani taoci i žrtve svega toga. Ozbiljnih promjena i života u skladu s evropskim standardima nema bez ustavnih promjena, ali i funkcioniranje pravne države upozoravaju i da aktualni skandal s krivičnim zakonom BiH dokazuje da o interesu BiH građana mnogo više brine međunarodna zajednica nego vlast u kojoj su i mnogi koji rade na urušavanju svega onog što je na ovom planu do sad urađeno. U posjeti Makedoniji je grčki ministar vanjskih poslova, koji je s predstavnicima makedonske vlade razgovarao o mogućem rješenju spora o imenu između te dvije zemlje. Jedino prihvatljivo rješenje spora oko imena mora biti dostojanstveno za obe strane i ne smije ostaviti utisak pobjednika i poraženog, kaže šef makedonske diplomatije Nikola Dimitrov sa zajedničke preskonferencije sa svojim grčkim kolegom. Istorija je veoma važna, ali nju ne možemo da promenimo. Međutim, sadašnjost i budućnost možemo. Održljivo rješenje bi bilo ono koje bi omogućilo da oba dve strane krenu napred, da se pogledamo u oči, da se pozdravimo kao ljudi, jer smo susjedi, a to ćemo i ostati. Jedna od spornih tačaka je grčko insistiranje na promjeni makedonskog ustava, ukoliko se nađe rješenje, dok makedonska strana nudi međunarodni sporazum. Kocijas kaže da potreba za ustavnim izmjenama nije samo hir grčke diplomatije. Ne tražimo mi više garancija, jednostavno uzimamo u obzir iskustva iz Evropske unije, gdje su odluke ustavnih sudova dovele do tumačenja da su nacionalni ustavi iznad međunarodnog prava. Kocijasa su u Skoplju dočekali protesti. Naša poruka je jasna, Makedonija je večna i ne planiramo da pregovaramo. Kocijas i Dimitrov pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija sa pregovorima produžavaju na 30. mart u Beču. Sead Rizvanović, Federalna televizija Skoplje. Tužilaštvo mehanizma za međunarodne krivične sudove kao nasljednik Haškog tribunala najavilo je žalbu na dio presude kojom je Ratko Mladić oslobođen optužbe za genocid u 5 općina u BiH. I odbrana Mladića formirala je podnesak i najavila žalbu. Kroz najavu traže ukidanje prvostepene presude i oslobađanje Ratka Mladića. Žrtve se još nadaju cjelovitoj presudi za općine i prošireni udruženi zločinački poduhvat.
Mogućnost žalbe tužilaštva na dio presude kojom je Mladić oslobođen optužbe za genocid u 6 BH općina otvorenom je ostavio glavni tužilac na dan prvostepene presude Ratku Mladiću. Haški tribunal Ratka Mladića je 22. novembra 2017. godine osudio na doživotni zatvor, proglasivši ga krivim za genocid u Srebrenici, progon muslimana i Hrvata širom BiH, granatiranje i snajperisanje stanovništva Sarajeva i uzimanje UNPROFOR-a za taoce. No oslobođen je optužbi za genocid u 6 općina, Ključ, Kotor, Varoš, Sanski most, Prijedor, Foča i Vlasenica. Mi ćemo preispitati tu odluku. Vijeće je ipak utvrdilo da su u tim općinama počinjeni zločini protiv čovječnosti i za to je Mladić kriv. To je također važno. U najavi žalbe tužilaštva nalazi se 5 općina. Izostavljena je općina Ključ. Iz tužilaštva su nam saopćili da imaju mogućnost da se žale za one općine za koje sudsko vijeće dokazalo da su počinjeni zločini sa genocidnom namjerom. Tužilaštvo mehanizma za međunarodne krivične sudove saopćilo nam je i da ne objašnjavaju svoje žalbene podneske, tako da nismo dobili odgovor hoće li u razradi žalbe obuhvatiti prošireni zločinački poduhvat koji uključuje tadašnji politički i vojni vrh Srbije. Za žrtve žalba je bila očekivana i žele cjelovitu presudu. Mi čekamo tu presudu, nadamo se da će sud konačno preći preko one granice koja je do sada bila, to je genocid u Srebrenici, dok druge opštine, nažalost, nisu obuhvaćene, iako je činjenica da je u tim opštinama u potpunosti istrebljeno nesrpsko stanovništvo, svim navedenim pa i šire. Očekujemo naravno da će sud prihvatiti žalbu tužilaštva i da će osuditi Mladića za te opštine i za udruženi pothvat prošireni koji obuhvata i čelne ljude iz Republike Srbije. Nakon što je sudsko vijeće odbilo molbu odbrane Ratka Mladića za produženje roka za najavu žalbe, oni su je ipak najavili u zadanom roku. Predložili smo ukidanje prvostepene presude, vraćanje na ponovno suđenje, pod dva preinačavanje presude u pogledu odluke u kazni i konačno pod tri preinačenje presude i oslobađanje generala Mladića za osuđujući dio presude. U narednih nekoliko mjeseci obje strane će razrađivati žalbe i predati konačne verzije. Kako je najavljeno, polovinom 2019. godine bit će održana sjednica žalbenog vijeća, a nakon toga se očekuje i drugostepena presuda. Evropska unija je povukla svog ambasadora u Moskvi na konsultacije nakon što su se evropski lideri saglasili da je Rusija vrlo vjerovatno odgovorna za napad nervnim otrovom u Velikoj Britaniji. Moskva tvrdi da je unija uvučena u antirusku kampanju koju potiču London i Washington. Trovanje bivšeg ruskog dvostrukog agenta Sergeja Skripala u Velikoj Britaniji predstavlja napad na suverenitet Evropske unije. Ocijenio to francuski predsjednik Emmanuel Macron nakon što su prilično oštre izjave osude lideri zemalja članica Evropske unije na samitu u Briselu podržali britanske tvrdnje da nema drugog vjerovatnog objašnjenja osim onog da je za napad nervnim otrovom odgovorna Rusija, što Moskva uporno negira. Lično sam veoma zadovoljan što Evropska unija, uprkos teškim Brexit pregovorima, pokazala jednoglasno i nedvosmisleno jedinstvo sa Velikom Britanijom u suočavanju sa ovim napadom. Sasvim je jasno da Rusija ugrožava vrijednosti koje dijelimo mi Evropljani i jedino je ispravno da ujedinjeni stanemo u odbranu tih vrijednosti. Evropska unija povukla svog ambasadora iz Moskve na konsultacije, a najavljeno je da bi narednih dana zemlje članice mogle preduzeti dodatne mjere protiv Rusije. Među njima i protjerivanje ruskih diplomata po uzoru na Veliku Britaniju koja je to učinila. Kreml žali zbog odluke Brisela o povlačenju ambasadora. Žao nam je zbog toga, kao i zbog činjenice da se takve odluke donose uz korištenje riječi vrlo vjerovatno. Ne slažemo se s tim i ponavljamo da Rusija apsolutno i nedvosmisleno nema ništa sa slučajem Skripal. Rusko ministarstvo vanjskih poslova izrazilo je žaljenje što su evropski lideri podržali stav Londona, ali iznosi i optužbe. Evropska unija je odlučila da ide sa još jednom antiruskom kampanjom koju je pokrenuo London i njihovi saveznici, sa jasnim ciljem stvaranja još jedne prepreke na putu ka normalizaciji situacije na evropskom kontinentu. Lideri zemalja članica Unije usvojili su smjernice za pregovore o budućim odnosima sa Velikom Britanijom, jačajući izglede da se sporazum postigne do kraja godine. Sa briselskog samita je zatraženo i trajno izuzeće od američkih carina na čelik i aluminijum. Nakon jučerašnjeg saopćenja sindikalne organizacije BHRT-a povodom nedavnih imenovanja na pojedine uredničke pozicije kojim je, kako navode, dodatno narušen ugled radiotelevizije Bosne i Hercegovine javnog servisa, reagirao je i Upravni odbor udruženja BH novinari. Poslovodnom odboru BHRT-a uputili su zahtjev za zaustavljanje svih oblika cenzure i direktnih pritisaka na urednike i novinare. Navode da je jučer direktnim nalogom direktorice BH Radija 1 Pejke Medić
spriječeno objavljivanje saopćenja sindikalne organizacije BHRT-a uz obrazloženje da je to manjinski sindikat sa kojim menadžment ne pregovara, iako sadržaj saopćenja nije odstupao od sadržaja niza ranije objavljenih javnih reagiranja sindikata, te da to isto saopćenje nije objavljeno ni u dnevniku u 19 sati na BHT1. Istakli su da je posebno nedopustivo slobodu objavljivanja vijesti dovoditi u vezu sa pregovorima menadžmenta i sindikata. Bliže se kraju pripreme za obilježavanje 6. aprila, Dana grada Sarajeva. Na ovaj dan Sarajevo ponovo u funkciju stavlja jedan od svojih simbola, Trebevićku žičaru. Trebevićka žičara, poznata i kao uspinjača, dobila je svoju pjesmu. Tekst pjesme Trebević ponovo silazi u grad napisao je Zlatan Fazlić Fazla, a pjevaju je bivši članovi grupe Ambasadori. Za Jasmin, recimo za neko njeno djetinjstvo, za Harija Verešanoća, nekakvu, hajde kažemo, tinejdžersku doba, tu neke prve ljubavi. Ismeta je tu negdje na olimpijadi, a onda na kraju sam osjetio potrebu da završim optimistično i da nam Zdravko Čolić kaže da vjeruje u sretnije dane. Nas četvoro bolujemo od one dijagnoze Sarajlije. Dakle, mi smo osobe rođene, odrasle u ovom gradu. Grad na svoj rođendan građanima poklanja i izložbu uspinjača, izložbu uspomene u izlozima u centru grada te prvo ulično bijenale grafike koje nastoji akcentovati značaj BH grafike i tradiciju ovog prostora koju polako zaboravljamo. Na kraju ne možemo sve pretvoriti u čevabđenice, ne možemo sve samo jesti zapravo, jer oni koji dolaze u ovaj grad upravo žele da vide to što smo silom prilika zapravo napustili i uništili. Trebevićka žičara ponovo će postati mostom između grada i planine, kao vječni čuvar uspomena. Mi izgradnju i stavljanje u funkciju Trebevićke žičare gledamo iz tri aspekta. Prvi je taj infrastrukturni u kojem je grad Sarajevo tu investirao jako puno novca i to je jedna od najvećih investicija grada Sarajeva od poslije rata. Drugi aspekt je ekonomski i turistički, a treći je emotivni. Prvi put ili ponovo budeći uspomene, građani se Trebevićkom žičarom mogu provozati već od 13 časova na dan grada Sarajeva. Generalni sekretar SDA i zastupnik u Zastupničkom domu parlamenta Federacije Amir Zukić podnio je ostavku na mjesto generalnog sekretara SDA. Na posljednjoj sjednici predsjedništva stranke glavnom odboru je predložena smjena Zukića, ali je on ostavku podnio i prije konačne odluke tog stranačkog tijela koje zasjeda sutra. Zukić je suspendiran sa pozicije generalnog sekretara SDA prije godinu dana, nakon što je uhapšen u okviru akcije Bosna. Tužilaštvo kantona Sarajevo sumnja da je koristio svoj položaj da bi zapošljavao u javna preduzeća. Zukić je odbacio te optužbe. Temperature, jaka bura i snijeg nošen vjetrom stvaraju probleme u prometu na području cijelog kantona 10, dok je na putnom pravcu Livno-Šujica na prijevoju Borova glava promet bio potpuno obustavljen. Prijevoj Borova glava i ove godine, evo, na početku samoga proljeća, ponovno uzrokuje zastoj prometa od Livna prema Šujici preko, evo, Borove glave. Djelatnici cesta na terenu su osposobljavaju prometnicu, međutim, jaka bura i nanosi snijega onemogućavaju to. Da sam prošao 2-3 km, a da nisam znao na kojem sam dijelu puta, da toliko je pušilo, nosilo, evo, ja mislim dok ovo sad počestimo da će ići teretni kamion. Otežano je prometovanje na magistralnim pravcima u cijeloj županiji, a regionalni put Glamočarore Drvar i dalje je zatvoren za sav promet. U Bosanskom Grahovu situacija je bolja od one koncem veljače, no i dalje se ne može do svih sela. Trenutno čistimo jedan dio prema selu Peći gdje i prema Zebama. Pokušat ćemo danas da to riješimo, ali vjerovatno pošto još uvijek duva da nećemo imati nekog efekta. Tako da ćemo sačekati da se smiri i sutra je u planu da se očisti put prema selu Prevodac. Sve ostalo je prohodno. Zbog snijega i zaleđenih kolnika i neprilagođene vožnje u proteklih 48 sati dogodilo se 6 prometnih nezgoda sa 3 lakše povrijeđene osobe. Snježno nevrijeme natjeralo je ove divlje ljepotane uz naseljena mjesta i blizinu magistralnog pravca Livno-Šujica na kojemu nerijetko uzrokuju prometne nezgode.
Početak 2018. godine potvrdio je najave Federalnog hidrometeorološkog zavoda nastavak ekstremnih promjena i klimatski scenarij iz prethodne godine. Nakon izuzetno ugodnog januara, martovski snijeg je iznenadio građane, posebno vozače, jer je izazvao kolaps u saobraćaju. Avionski letovi koji su jučer bili odgođeni zbog vremenskih neprilika, danas su stabilizirani. Iako najavljene snježne padavine izazvale su probleme u saobraćaju, zbog čega je povećan broj nesreća, ali i otežano čišćenje puteva, uglavnom zbog nepropisno parkiranih vozila i nedostatka zimske opreme. Proljeće je u naše krajeve, sudeći po vremenu, stiglo samo kalendarski. Od jutra evo do 12 sati imamo negdje 9 saobraćajnih nezgoda, tako da je stanje se negdje stabilizuje. Evo, ako dan prije toga smo imali 30 saobraćajnih nezgoda. A da se taj broj nezgoda ne bi povećao u predstojećim danima, obaveza je i komunalnih preduzeća koji su u pripravnosti i na terenima. Dok snijeg otežava odvijanje saobraćaja, problema je još. U općini Stari Grad centar, ukupno 32 ulice nismo uspjeli zbog nepropisno parkiranih vozila završiti. I u općini Novi Grad, ulica Semira Frašte, Ferida Srnje i Ismaila Šikala. Da je u ovakvim, ali i drugim vremenskim uslovima zakonski obavezno korištenje zimske opreme do 15. aprila, pored MUP-a upozoravaju i iz Bihanka. Posebno je ističu kritično stanje u jugozapadnom dijelu Bosne, prije svega područje kantona Livno, gdje je trenutno na snazi zabrana saobraćaja za teretna vozila s prikolicom kao i za šlepere. Da bez zimske opreme ne kreću na put, kada je područje cijele Bosne i Hercegovine u pitanju. Iako neobični vremenski uslovi za ovo doba godine nisu uticali na drastično povećanje broja pacijenata, nezgode na putevima za sada su više napravile materijalnu štetu automobila i lakše tjelesne povrede nekima od vozača. Imali smo jedno 14 pacijenata koji su se javili zbog padova, ali srećom bez težih posljedica, bez lomova. U strukturi oboljenja najviše su se javili pacijenti sa problemima disanja, jer kao što znate, ove padavine nepogodno djeluju na asmatičare, hronične bolesnike, plućne hronične bolesnike. Snježne padavine i nestabilno vrijeme čeka nas i u narednim danima, posebno u poslipodnevnim satima kada će biti moguća i kiša. Proljećne temperature najavljuju bit će prosječne za ovo godišnje doba, samo ćemo na njih još pričekati. Gledali ste Dnevnik, u sportskom bloku s vama Lemana Rašić. Hvala na povjerenju i ugodna večer.